Predizborne aktivnosti stranaka u Crnoj Gori koje očekuju lokalne izbore privode se kraju. Očekujemo da rožajski narod napokon, dakle, na jednom kružnom toku na kojem je kružio godinama, nađe pravi izlaz. Dakle, to je Bošnjačka demokratska zajednica, to je put prosperiteta, put nade, put istine, put na kojem ćemo cijeniti svakog čovjeka, ljudsko dostojanstvo, gdje ćemo se mučiti i truditi da obezbijedimo ovim ljudima adekvatne uslove za život, opstanak, da naši ljudi imaju posao, rade, a ne da svake godine i to sve intenzivnije raseljavaju sa ovih prostora. Ima mnogo problema koje treba popraviti, od ekonomije, od životnog standarda, od raseljavanja. Veliki broj naših građana je prinuđen zbog teške ekonomske situacije da se raseli. Naravno, pred svake izbore se obećavaju brda i doline. Naš narod zbog izuzetno teške ekonomske situacije je prinuđen da poslušate ta neka obećanja koja, nažalost, su do sada uvijek bila izneverena. Samom pojavom Bošnjačke demokratske zajednice očekujemo da će taj trend da se promijeni i da će ta sva obećanja koja su izneverena konačno gledati svjetlost dana kroz našu stranku. Karavana mira i slobode Bošnjačke demokratske zajednice završila je obilazak rožajskih sela i tim povodom sa svim građanima govorila otvoreno o svim životnim temama, te građane upoznala sa svojim programom stranke. Da bi se nešto desilo ovdje u Rožajama, ovdje na ovom našem stranačkom prostoru, da bi se nešto desilo u državi Crnoj Gori, nema promjena i ne može se desiti ukoliko se ne dese stvarne promjene na čitavom nivou, dakle na nivou države. Oni koji čuvaju režim, oni su ti koji sprečavaju promjene. Oni su ti koji obećavaju da će biti nešto bolje, a u stvari boljitka neće biti, jer ga ne može biti sa ljudima koji su porobili ovu državu i sve njene narode. Dakle, nisu samo Bošnjaci porobljeni, porobljeni su i Crnogorci, porobljeni su i Srbi, porobljeni su i Albanci i Bošnjaci, i to na jedan vrlo suptilan i lukav način, tako što su formirali političke organizacije koje u ime tih naroda čuvaju režim. I u ime tih naroda vladaju ovom državom, čuvajući jednu porodicu, čuvajući jedan klan, čuvajući režim koji po svim parametrima političkim, društvenim treba da ode, da bi ovaj narod dahnuo slobodno. Mi moramo raditi na sistemu edukacije našeg naroda u smislu stvaranja svijesti o takozvanim evropskim integracijama i našoj šansi u tim evropskim integracijama. Lokalni izbori u Crnoj Gori raspisani za 12 od 23 crnogorske opštine održavaju se 25. maja.